Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Abi lahabin wa tabb. Neka propadne Ebu Leheb i propao je. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Sayasla naran zata lahab. Ući će on, sigurno, u vatru rasplamsalu. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. I žena njegova, koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane.